Gospodin Tošiću, evo nas u hali, ja bih rekao da je ovo pun pogodak. U oči prvenstva okružne i opštinske lige, vi ćete okupiti sve timove da odigraju jedan turnir u malom futbolu, što će biti dobra prilika za njih da se vide okupe, s obzirom da ljudi rade, poljoprivreda i tako dalje, tako da nije lako igrati u opštinskim i okružnim timovima. Ajde najprije o tome, pa ćemo da još jednom događaju gde ste vi neko ko na neki način objedinjuje sve. Turnir je prava stvar. Ovo je prvi turnir ovakve vrste koji se organizuje u Pirotskom okrugu i prvi ovakve vrste koji se organizuje na jugu Srbije. Zimski turniri u malom fudbalu su tradicionalni u pre svega Vojvodini, ali upravo zbog toga što ste rekli u uvodnom delu, nama jeste cilj bio da kada smo preuzeli funkciju predsjednika opštinskog, odnosno Fudbalskog saveza Pirotskog okruga, ideja osnovna je bila da omasovimo fudbalski sport i da radimo na popularizaciji fudbalskog sporta. Mislimo da fudbal je bez razloga skrajnut, praktično dobio jednu drugačiju ulogu. Fudbal se u Pirotu vraća na velika vrata praktično danas. Ovim turnirom otvaramo još jednu stranicu popularizacije fudbalskog sporta u Pirotu. Želja nam je upravo to da ekipe iz opštinske i okružne lige kroz jedno sportsko druženje pre svega naprave uvertiru za početak svojih proličnih prvenstava. S druge strane, želimo takođe i da i medije pirotske, ali isto tako i pirotska javnost se upoznaje sa radom fudbalskog kluba opštinske i okružne lige. Osim ovog turnira, dobro je za klubove, znamo prilike stanje u nekim klubovima, negde za primjer, negde nije, da se malo organizuju, da se malo okupe, da se podsete da treba da se igra liga, da uključe članove rukovodstva, da momci koji igraju budu tu i tako dalje. Tako da je i to jedan od dobrih razloga, rekao bih. Zahvaljujući velikom entuzijazmu ljudi koji još uvek opstaju bez njih ne može. Fudbalske klubove u selima pre svega, ali u svim klubovima i opštinske i okružne lige, te fudbalske klubove verovatno da bi postojali s jedne strane, s druge strane velika finansijska pomoć i podrška lokalne samouprave i grada Pirota koji finansira, dakle, službena lica i neke druge segmente rada fudbalskih klubova kroz nabavku opreme, kroz nabavku rekvizite i ostalog, olakšavaju rad fudbalskim klubovima, ali činjenica s druge strane da je sve manje dece, nažalost, na svega u seoskim sredinama, ali i u gradskim sredinama, kako je Bela Palanka, kako je Dimitrovad ili Babušnica. Upravo naš cilj jeste s ovim današnjim turnirom, ali i sa svim onim ostalim programskim aktivnostima kroz opštinski fudbalski savez i fudbalski savez Pirotskog okruga da radimo na popularizaciji i omasovljenju fudbalskog sporta. Kao što sam rekao malo pre, čini mi se da je fudbal nekako nepravedno skrajnut. Danas, kažem, pokušavamo upravo to da vratimo fudbal tamo gde mu je mesto. S obzirom da ste vi fudbalski čovjek i da ste probudili, ja tako kažem, fudbal na ovom prostoru, moje neko mišljenje je da treba probuditi i ostale opštine, omasoviti fudbal u selima drugih opština. Bela Palanka je već formirala još jedan fudbalski klub. Mi se nadamo da će Babušnica uspeti i ona je u procesu formiranja još jednog fudbalskog kluba, omladinskog fudbalskog kluba. Tako da Dimitrov već ima dva fudbalski klub, Balkanski fudbalski klub Željuša. Verovatno ima prostora da se i u ovim opštinama ostalim Pirotskog okruga formira još po koji klub, ali generalno rečeno situacija u Pirotskom fudbalu je mnogo bolja nego što je bila s jedne strane. S druge strane, Pirotski okrug postaje primjer i drugim okruzima na nivou regiona istočne Srbije. Po načinu rada, organizacije, saradnje sa lokalnom samoupravom, još jednom pominjam da bez pomoći lokalne samouprave nažalost mnogi klubovi ne bi mogli ni da egzistiraju, uprkos velikom entuzijazmu ljudi koji vode klubove. Evo samo da snimim ovaj plakat gde u stvari sve govori da je grad Pirot stoji iza ovoga. Vi ste rekli, dosta toga ste do sada i uložili, vi ste u rukovodstvu grada. Ne znam da li ćete pomagati oko službenih lica tokom ovog prvenstva, ali je grad zaista dosta i ovde pomogao. Tako je, grad je preuzeo finansiranje, dakle plaćanje službenih lica na utakmicama opštinske i okružne fudbalske lige. To sam hteo da potenciram. Takođe, prošle godine smo imali veliku akciju o nabavci sportske opreme za fudbalske klubove, koja je naišla na sjajan odjek i verujem da će grad nastaviti i istrajati, jer je Fudbalski savez Pirotskog okruga, ali i opštinski fudbalski savez su krovne fudbalske organizacije koje su najbrojnije, najmasovnije sportske organizacije u gradu, preko 1500 registrovanih fudbalera.
trenera, stručnih lica, delegata, 33 fudbalska kluba, 3 kluba malog fudbala, ženski fudbalski klub na koji smo posebno ponosni zaista svojim radom i aktivnostima i opštinski fudbalski savez i fudbalski savez grada Pirota na svaki način pokušava da u saradnji sa lokalnom samoupravom unapređuje pirotski fudbal i da zaista fudbal vrati tamo gde mu je mesto. Evo Vilojko Panajotović je došao, pa ću i njemu postaviti ovo pitanje od maločas. Druga tema, upravo ste došli iz Dimitrovgrada, Minimaxi Liga, se igra sada tamo. Danas igra završnica Minimaxi Lige za Pirot za 2016-2017. Godinu i upravo i u tom delu u najmlađim kategorijama želimo da što više popularišemo i da omasovimo ovaj sport. Sve ekipe su danas učesnice završnog turnira od 2005. 6. 7. 8. i 9. godište igraju za prvaka Srbije, odnosno izvinjavam se, za prvaka grada Pirota, potom se igra regionalni turnir i turnir za prvaka Srbije. Pokušavamo i u tom delu da unapredimo rad i sa mlađim kategorijama i da omasovimo pre svega što više dece, jer drugi sportovi uzimaju decu koja su tradicionalno nekada bila naklonjena fudbalu i upravo iz tog razloga kroz različite programske aktivnosti želimo da brinemo, da preuzmemo ukupnu brigu za fudbalski sport u Pirotu.